U Trebinju se gradi na sve strane. Svake godine izgradi se i po nekoliko poslovno-stambenih objekata. Građevinske firme imaju pune ruke posla i u gradu Sunca, a intenzivirani su investicioni projekti koje je pokrenuo i sam grad Trebinje. Međutim, iako rade punom parom, velike probleme građevinske firme imaju sa nedostatkom radne snage. Svi zaposleni u našoj firmi su porijeklom iz Trebinja, znači iz Hercegovine, zbog prevelikog obima posla. U potrebi smo da zapošljavamo nove radnike i njih je vrlo, vrlo teško naći. Znači, u Bosni većinom spoljni saradnici su većinom iz Bosne, a njih je teško naći iz prostog razloga što svi ljudi koji znaju nešto da rade odlaze za Evropsku uniju i za Hrvatsku, Sloveniju i tako. Ovde ne postoji dovoljan broj radnika i radne snage iz prostog razloga što je obim posla iz godine u godinu se povećava. Kod nas je standardno otprilike pola imamo sa strane radnika, pola domaćih iz Trebinja i okoline, tako da evo već skoro 2 godine da je firma registrovana i formirana i tako je stanje od početka. Trenutno jednostavno ima mnogo više posla nego što je ponuda radne snage u Trebinju. Tako da manje više u svim firmama ima radnika sa strane. Na Trebinskom birovu svega nekoliko nezaposlenih građevinske struke, iako je i to upitno, s obzirom da se majstorima zanatlijama više isplati biti na birovu, a raditi privatno bez registracije. Na zavodu je trenutno registrovano 39 građevinskih radnika, 12 pomoćnih radnika i 9 inženjera građevine. Najveći broj građevinskih radnika je u Nevesinju i u Foči, dok ih je najmanje u Trebinju, Bileći, Kalinoviku i Ljubinju. Zavod za zapošljavanje aktivno učestvuje u usklađivanju tržišta rada i radne snage i mi ćemo u narednom periodu potencirati kako kod poslodavaca, tako i kod škola da se prekvalifikacije, znači rade za sva ona zanimanja koja su deficitarna na Zavodu za zapošljavanje. Građevinski radnici mogu dobro zaraditi, posebno ako su dobri majstori. Dnevnica se kreće od 30 do 50 maraka, dok majstori koji su vješti sa kamenom mogu dnevno zaraditi i do 100 maraka. Međutim, svaku marku građevinci itekako teško zarade. Mi dosta koristimo rečenicu naš narod, hvala Bogu nisam gladan. Sad nije baš takvo stanje da nismo gladni, ali je općenito stanje, znači u cijeloj državi takvo kako je, tako da bi se trebalo možda malo više pobrinuti ovi ljudi koji se brinu u ovoj državi, koji vode ovu državu. Sada kažem da se isplati, u neku ruku se isplati, a teško jest. Težak je ovaj posao, šta da kažem. U Trebinju se svake 4 godine upisuje jedan razred građevinskih tehničara. Ove godine treba da se odškoluje jedna generacija tehničara niskogradnje, a iz tehničke škole nadaju se da će naredne godine biti upisana nova generacija građevinaca. Ipak ostaje nedostatak školovanih majstora zanatlija, posebno vozača motornih vozila, odnosno radnih mašina.